Zajedno su osnovali pokret Evropa Sad. Jedan je mandatar, a drugi je predsjednik Crne Gore. Nije su saglasni oko toga da li prosrpska koalicija za budućnost Crne Gore treba da bude u novoj vladi. Mandatar kaže da ne. Mislim da smo bili apsolutno jasni. Oni su odbili 5 puta na naše ponude. Poslije toga kada su pristali, više ne vjerujemo u iskrenost njihovih namjera. Mislimo da oni samo lažno nude, odnosno lažno prihvataju ponudu da bi opstruirali proces. Predsjednik međutim smatra da za budućnost Crne Gore treba da bude u vladi, po modelu kako je PES sa njima, demokratama i URO-om formirao vlast u Podgorici. Čini mi se da je to bio jedan trasirani put koji, da li neko trenutno skreće sa toga puta, najbolje građani mogu da procijene. Izbor nove vlade ukazao je na ozbiljne pukotine u odnosima dvije ključne osobe u PES-u, primjećuju analitičari. Te pukotine su se mogle već onako prilično vidjeti tokom trajanja kampanje za parlamentarne izbore, kada smo čuli različita razmišljanja ova dva lidera pokreta Evropa Sad, koja su bile javno iznošene, kao i njihove tvrdnje već tada da nemaju međusobnu komunikaciju. Zbog toga je bilo i priča u javnosti i dileme da li će uopšte taj mandat biti dat gospodinu Spajiću, to se sada desilo, i vidimo da postoji jedna potpuna razlika ne samo u onom što je strateški pristup daljeg razvoja ovog pokreta, nego u onome što su vizije daljeg razvoja Crne Gore. Spajić je za dogovor o vladi koji isključuje partije bivšeg DF-a dobio većinsku podršku poslaničkog kluba i glavnog odbora PES-a, no suočio se sa suprotnim stavovima dijela članova koji podržavaju Milatovića. Očigledno postoje pukotine i postoje razlike. Kako će se dalje odvijati situacija nije lako reći. Ako Spajić formira vladu, on će sigurno imati mnogo više poluga izvršne moći na svom u svojim rukama, ali istovremeno ako ta vlada bude jako nestabilna, Milatović ima instituciju predsjednika u kojoj će biti još skoro 4,5 godine. Zbog odbijanja Spajića da u novu vladu pozove partije bivšeg DF-a u više crnogorskih gradova, sinoć su organizovane autokolone i blokade saobraćajnica. Nenezić kaže da su autokolone bile pokušaj da se Spajić natjera da ipak otvori vrata vlade za koaliciju za budućnost Crne Gore. Mislim da to nije bila dobra predstava za predstavnike za budućnost Crne Gore, zato što one nisu bile ni efektne ni brojne. Vjerujem da se negdje pokazalo da nisu oni ti koji akumuliraju ovu energiju koja ide u tom pravcu, da su to druge institucije, prevashodno dakle crkva, da pokušaj da se na tim temeljima negdje stvori ta kritična masa, sinoć se pokazalo da ne funkcioniše. Analitičari primjećuju da su razlike između dvojice lidera PES-a prisutne gotovo od osnivanja te partije u junu prošle godine, ali da su sve vrijeme bile u sjenci njihovih političkih uspjeha. Već nakon prvog nastupa na prošlogodišnjim oktobarskim lokalnim izborima, PES je postao dio vlasti u nekoliko crnogorskih gradova, uključujući i Podgoricu. Jako Milatović je pobjedio na ovogodišnjim predsjedničkim izborima, a njegovi Spajić je PES osvojio najviše glasova na junskim parlamentarnim. Milatović je 10. augusta ove godine Spajiću povjerio mandat da sastavlja novu vladu. Predrag Tomović, Al Jazeera, Podgorica.